Kampanja za prijevremene predsjedničke izbore u Republici Srpskoj poklapa se sa 30. godišnjicom potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma. Uz ovaj sporazum vežu se tvrdnje političkih aktera iz Republike Srpske, poput onih da je Bosna i Hercegovina nastala u Dejtonu kao državna zajednica sastavljena od dva entiteta, da je to konfederalna zajednica, kao i da su Federacija i Republika Srpska bile države prije potpisivanja mirovnog sporazuma. Slične tvrdnje vjerovatno će ponavljati i tokom kampanje za prijevremene izbore u Republici Srpskoj. Međutim, šta su činjenice? Dejtonski mirovni sporazum parafiran je 21. novembra 1995. godine. Njegove potpisnice bile su Republika Bosna i Hercegovina, Republika Hrvatska i Savezna Republika Jugoslavija. Sporazumom su potvrđeni kontinuitet postojanja, suverenitet, teritorijalni integritet i nezavisnost Bosne i Hercegovine kao države. Određeno je da se BiH sastoji od dva entiteta, Federacije Bosne i Hercegovine i Republike Srpske, i da je čine konstitutivni narodi, Bošnjaci, Hrvati i Srbi zajedno s ostalima. Bosna i Hercegovina nije nastala u Dejtonu sastavljanjem Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine. Pojam državna zajednica ne spominje se ni na jednom mjestu u Ustavu Bosne i Hercegovine. Tvrdnje da je to slučaj naprosto nisu utemeljene na činjenicama. Pratite Istinomjer i ne nasjedajte na manipulacije političara.